Povodom obilježavanja 20. Rebiju Levela, dana rođenja Božijeg poslanika Muhameda alejhi selama, u Hajrudin džamiji na Paricama upriličena je mevludska svečanost. Prigodan program ilahija i kasida te učenje mevluda izveo je hor imama novopazarskog medžlisa, nakon kojeg je vazu na sihat održao glavni imam medžlisa islamske zajednice Novi Pazar, Hafiz Irfan Efendija Malić. Gost mevludske svečanosti bio je dr. Mustafa Efendija Cerić, predsjednik Svjetskog bošnjačkog kongresa, koji se obratio prisutnim i proučio dovu. Zašto Muhameda alejhiselama napadaju sa toliko? Zašto nikoga toliko ne napadaju i zašto baš njega Muhameda alejhiselama izdvajaju u ovome vrijeme i izdvajaju u Kur'an? Zato, braću, što postoje jedino dvije vrijednosti koje još nisu plastične, koje su još originalne. To je Kur'an i to je Muhammed alejhiselam. I niko nije uspio da promijeni da svi muslimani svijeta, koliko ih ima, imaju isti elham i da imaju isti Kur'an. Ali ja vidite kako smo. Promijenili bi sve, ali to ne može. A da možemo, ma promijenili bi sve, ali ne može. Zašto? Zato što Allah rekao inna nahnu nazzalna zikre wa inna lahu lahafizun. Mi, Allah je to objavio i da znate, unatoč vama muslimanima i svim drugim, nikad to nećete moći promijeniti. I to će ostati za sva vremena.